Ozren Petković, član SDS-a, koji je načelnik opštine Petrovo i predsjednik opštinskog odbora ove stranke u ovoj lokalnoj zajednici, prešao je u SNSD kao i veći dio članova opštinskog odbora SDS-a u ovoj lokalnoj zajednici, navodi se u saopštenju SNSD-a. Tako će Petković na predstojećim lokalnim izborima biti ovoga puta kandidat SNSD-a, a ne SDS-a. Ovo je rezultat dogovora postignutog između lidera SNSD-a Milorada Dodika i Petkovića, a sve s ciljem boljeg i bržeg razvoja opštine Petrovo, odnosno poboljšanja uslova života svih njenih građana. Ubijeđeni smo da će postignuti dogovor biti od istorijskog značaja i da će predstavljati prekretnicu u razvoju opštine Petrovo, jer ćemo zajedničkim snagama sa lokalnog i republičkog nivoa ići ka cilju da opština Petrovo od nerazvijene postane razvijena lokalna zajednica i odlično mjesto za život sadašnjih i generacija koje dolaze. Petković je istakao kako je Petrovo nerazvijena opština sa malim budžetom, što je prepreka za realizaciju brojnih projekata koji bi imali za cilj poboljšanje uslova života. Dobio sam ponudu da za predstojeće lokalne izbore idemo u jednom taboru, a već smo od republičkog rukovodstva dobili načelnu saglasnost za nekoliko važnih projekata. Ubjeđen sam da će ova moja odluka biti na dobrobit cijele naše opštine i da ćemo skupa sa rukovodstvom Republike Srpske i srpskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom našu opštinu dovesti u red razvijenih opština, a svim našim stanovnicima obezbijediti bolje uslove za život i rad. Kako se navodi, ovim dogovorom Petković će sa svojim ljudima i SNSD-om formirati odborničku listu po principu 10 12. Ipak iz opštinskog odbora SDS-a su istakli da će uprkos potezu Petkovića imati svog kandidata kao i odborničku listu. Dezinformacija je i podla prevara da se ide sa nekom zajedničkom listom sa SNSD-om u Petrovu. Tu dezinformaciju šire oni koji žele da unište Srpsku demokratsku stranku u Petrovu. Svaka odluka svakog člana stranke je lični čin pojedinca. Pa tako i odluka do sadašnjeg predsjednika opštinskog odbora Ozrena Petkovića da pređe u redove druge stranke i bude njihov kandidat je njegov lični čin. A o razlozima i motivima možemo samo da nagađamo. Vrijeme će pokazati. SDS Petrovo će na lokalnim izborima 15. novembra 2020. godine imati svoju listu kandidata za odbornike, svog kandidata za načelnika, svoje kandidate za biračke odbore i sve što podrazumijeva jednu kvalitetnu, jaku i sa narodom vođenu kampanju. Posjećamo, SNSD je u Petrovu ranije za svog kandidata bio najavio Zorana Blagojevića, ali sada to sve pada u vodu.